Svaki treći pacijent koji se javi svom lekaru zbog jakih i učestalih bolova, uglavnom pati od nekog reumatološkog oboljenja. Kurkuma Plus Zglob Fit tablete pomažu da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima. Poboljšate njihovu pokretljivost jer imaju jak antizapaljenski efekat i često se koriste u terapiji protiv artritisa, a mogu se koristiti i kao dopuna dugotrajnoj terapiji težih reumatoloških oboljenja. Kurkuma tablete, da zglobovi rade ko podmazani.